Dragi pratioci, neverovatne i teške vesti stižu iz Zaječara, a tiču se najpotresnijeg slučaja koji je u posljednjih godinu dana potresao celu Srbiju. Nestanak i ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić. Više javno tužilaštvo u Zaječaru aktivno radi na pripremi rekonstrukcije događaja u okviru dopune istrage protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, koji su osumnjičeni za svirepo ubistvo male Danke. Iako rekonstrukcija još uvijek nije zakazana, apelacioni sud u Nišu ju je naložio, a iz tužilaštva poručuju da trenutno prikupljaju sve relevantne izveštaje kako bi se istina konačno rasvetlila. Međutim, ono što dodatno zabrinjava javnost jeste činjenica da ni saslušanje osumnjičenih još nije zakazano. Čekaju se konkretni potezi dok porodica, ali i cela nacija i dalje čeka odgovore. U okviru dopune istrage ponovo je ispitana i majka devojčice, Ivana Ilić, što dodatno podgreva sumnje naroda, jer veliki deo javnosti i dalje veruje da majka krije neku strašnu tajnu. Da li ćemo ikada saznati istinu? Podsjetimo, optužnicom koja je 2 puta vraćena iz apelacionog suda u Nišu, Srđan Janković i Dejan Dragijević terete se za teško ubistvo u saizvršilaštvu. Radoslav Dragijević, otac Dejana Dragijevića, optužen je za pomoć učiniocu i neprijavljivanje krivičnog dela. I dok tužilaštvo traži kazne doživotnog zatvora, porodica Danke i dalje živi u najtežem mogućem iščekivanju da se telo njihove devojčice pronađe i da zločinci budu adekvatno kažnjeni. Prema jezivim sumnjama koje su uzdrmale Srbiju, Dejan Dragijević i Srđan Janković su prošle godine službenim vozilom JKP Vodovod udarili malu Danku, a zatim je stavili u vozilo, bacili telo na deponiju i kasnije ga premeštali. Njeno telo, uprkos svim naporima i potrazi, nikada nije pronađeno. Dodatnu misteriju donosi i smrt Dejanovog rođenog brata, Dalibora Dragijevića, koji je preminuo pod još uvijek nerazjašnjenim okolnostima u prostorijama policijske uprave u Boru. Za njegovu smrt niko još uvijek nije odgovarao. Postavljamo pitanje koje svi nose u sebi. Hoćemo li ikada saznati pravu istinu? I ako je saznamo, hoće li biti pravde za malu Danku Ilić?